Ligi šampiona. 7 učesnika četvrtfinala je poznato. Večeras igraju Rhein-Neckar Leven i Vive Kielce 32-28. Poljski tim dobio je u prvom susretu, a u četvrtfinalu su Metalurg, Vardar, Veszprem, Flensburg, Barcelona, Paris Saint-Germain i Kiel. Sigurno najveće iznenađenje priredio je makedonski Vardar, koji je eliminisao zvaničnog prvaka Evrope, nemački Hamburg, posle 28-28 u Skoplju, 30-29 pobjeda makedonskog sastava u Hamburgu. Dakle, možemo reći sada već fenomen makedonskog rukometa. Kako ga objasniti da tako mala zemlja ima tako dva snažna kluba i ne samo koje igraju dobro ove sezone, već i svih prethodnih godina. Tim povodom naš sagovornik, gospodin Života Bogdanović, urednik, pa rekli bismo sigurno najuticajnijeg rukometnog portala u regionu, sajta Balkan Handball. Gospodine Bogdanoviću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Vi pratite pomno zbivanja na rukometnom Balkanu, jedan ste od najupućenijih u dešavanja, pa nam recite, dakle, kako objasniti ovako blistavo izdanje makedonskih ekipa? Pa naravno, teško je objasniti kada jedan prvak Evrope ostane bez šanse da brani titulu i to pred svojim navijačima, ali u suštini makedonski rukomet u posljednjih par godina, kako kažemo, jaše na jednoj euforiji koja je donela i velika finansijska ulaganja i veliku pažnju čitave sportske javnosti, tako da sve se to nekako sklopilo i možda se kaže da u Makedoniji trenutno vlada jedna prava rukometna revolucija. Mislim da interesovanje koje Makedonci i pasija koju imaju za rukomet trenutno ne može da se uporedi ni sa jednim drugim sportom ni u jednoj zemlji bivše Jugoslavije, sa koliko oni emocije prilaze sve. Rekao smo, mala Makedonija sa ne baš velikim finansijskim potencijalom, ali opet kada se sistemski priđe problemu, uslovno rečeno problemu, odnosno rukometu, možemo da vidimo da se ta ulaganja isplaćuju iz godine u godinu, jer nisu Metalurg i Vardar, rekli bismo, hajde, najjednostavniji incident ove godine, već to traje godinama unazad. Nisu. Vardar je uvek imao rezultate zadnjih 10 godina, kontinuirano su imali rezultate u Evropi. Metalurg je uradio jednu veliku stvar. 2009. godine je doveo olimpijskog i svetskog šampiona Linu Červara, hrvatskog trenera, na klupu i tada su krenuli, da prave nešto veliko. Červar je doneo, razbio je te barijere, male rukometne nacije, doneo im jedno samopouzdanje, napravili su ozbiljan klub sa ozbiljnim sponzorom, sa ozbiljnim marketingom, sa ozbiljnom školom koja će tek da donese rezultate u narednim godinama i Metalurg je drugu godinu za redom u top 8 Lige šampiona. S druge strane, ti rezultati Metalurga su povukli Vardar kao najveći brend sportski u Makedoniji, povukli su ga da i on krene tim putem, drugačija je formula, kupuju se više strani igrači, velike imena, iza svega stoji ruski bogataš Sergej Samsonenko koji ne žali novac i eto, i jedan i drugi modus su doneli top 8 Lige šampiona i moguće i makedonski klub na Final Fouru, što je bila naučna fantastika, da kažemo, do pre par godina. Možda je ovo putokaz za naše klubove, naravno ne može se ad hoc praviti rezultat, ali da se već jednom krene sa nekim ozbiljnim radom i ozbiljnim ulaganjem. Pa ja se nadam, pre svega ta ozbiljna ulaganja treba da dođu, drugačije postavljen rukomet je jednostavno na drugačijoj lestvici među sportovima nego što je to u Makedoniji, tako da je teško porediti, ali ja se nadam da, srpskom rukometu je neophodan jedan ozbiljan klub koji će da drži pažnju javnosti tokom cele godine, klub koji će da drži mlade igrače da ne idu prevremeno inostranstvo i jednostavno klub koji će da populariše rukomet, da to ne budu samo reprezentacije u januaru i u decembru. I moramo napomenuti, u Evropi rukomet vodi veliku bitku sa košarkom kada je reč o ulaganjima sponzora, o broju gledalaca na utakmicama. Dakle, rukomet je vrlo, vrlo popularan i vrlo, vrlo isplativ. Rukomet je ozbiljan evropski sport. Mislim da tu u mnogim zemljama je ispred košarke, globalno nije ispred košarke jer je naravno košarka potiče iz SAD-a, tako da tu jednostavno nema šta da traži na tom globalnom tržištu, ali u Evropi jeste ozbiljan sport, ima ozbiljno takmičenje Ligu šampiona, ima par ozbiljnih liga, evo baš neko istraživanje od pre par dana iz Nemačke, ozbiljno istraživanje jedne ozbiljne agencije donelo to da je rukomet
popularniji sport od košarke na teritoriji Nemačke, izuzev Bavarske gde je košarka popularnija. Tako da rukomet je ozbiljan sport i, kako da kažem, treba ozbiljno pristupiti rukometu i ja se nadam da će i u nekom narednom periodu to i neki srpski, da kažemo, biznismen ili već ko shvatiti, prepoznati i uložiti neki malo ozbiljniji novac, jer za rukomet ne treba puno. I evo za sam kraj, vrlo kratko, da li bi Makedonci bili zadovoljni kada bi se u četvrtfinalu sastavio Metalurg i Vardar, onda bi sigurno imali jednu ekipu na Final Four? Ja mislim da bi bili zadovoljni, da to mnogi priželjkuju, mada verujem da imaju šanse i u ukrštanju sa nekim drugim ekipama. Ne sa svim, ali eto da kažemo sa nekim drugim, tako da, ali mislim da bi bili prezadovoljni da imaju ekipu na Final Fouru u Kelnu. Hvala najlepše na ovom javljanju. Hvala i vama. Bio je to gospodin Života Bogdanović, urednik specijalizovanog sajta Balkan Handball.